Grabljenje iz i onako siromašenih budžeta imaće negativne posljedice. Načelnik opštine Lopare Rado Savić tvrdi da je ovo predizborni potez SNSD-a većinom usmeren protiv opština gdje su načelnici iz Srpske demokratske stranke. Parama opština se vraćaju krediti koje je vlada podigla, jer se našim novcem, osim iz lokalnih zajednica, građani recimo Lopara vraćaju kredit opštine Lopare, ali i vraćaju kredit vlade Republike Srpske zbog ovog načina raspodjele koji postoji. Na ovaj način, u predizborne svrhe praktično, vlada Republike Srpske će dovesti do etničkog čišćenja Republike Srpske, jer će stanovništvo da napusti svoje prostore i da ide u nekim drugim pravcima. Načelnik opštine Petrovo Zoran Petković rekao je da su se i predsjednik i vlada Srpske oglušili na zahtjev 30 načelnika, upućenog 24. jula, da se pod hitno održi sastanak i riješi ova situacija. Mi tražimo zaista da se nam pomogne, ne da nas se odmogne. Ovom odlukom je došlo manje više do preraspodjele gdje je od malih oduzeto i dato veći. Vjerujte da ako je nacionalni plan i nacionalna strategija da svi živimo 6 centara, neka nam kažu, mi ćemo da na vrijeme idemo da živimo. Zaista smatramo da i u Petrovu treba da postoji i dom zdravlja i srednja škola. Zakon treba da doživi korijenite promjene i da se odloži za januar 2015. godine, istakli su predstavnici SDS-a. Nezakonitost takvih odluka temeljimo na dva razloga. Jedan je da ni u jednoj odgovornoj društvenoj zajednici bitnija promjena pravila budžetskog finansiranja se ne vrši na polovini godine. I da, naravno, svaki nivo vlasti u okviru Bosne i Hercegovine i Republike Srpske ima tačno određena sredstva i u okviru tih sredstava se, naravno, sa skupštinom, odgovarajućom skupštinom, zadužuje i troši taj novac. Stanić tvrdi da je odluka donijeta u tajnosti bez saglasnosti Saveza opština i gradova Srpske.